Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Elhamdulillahi Rabbil alemin, ve usalli ve usallimu ala ešrefil enbijai vel murselin, nebina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi, ve menittebahum bi ihsanin ila jevmiddi. Emma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tema današnjeg druženja je El Vela Velbera. El Vela Velbera, znači ljubav i prezir u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, tema je u kojoj se vrlo malo zna i vrlo malo piše. A istovremeno je jedna od najbitnijih i najosjetljivijih tema u islamu. Kada bi muslimani danas ispravno primijenili El Vela Velbera, sigurno bi se vratio ponos muslimana kao što je nekad bio. Koja je definicija El Vela Velbera? Ovdje ćemo prvo pojasniti jezičko značenje El Vela Velbera, zato što postoji jaka veza između jezičkog i terminološkog značenja El Vela Velbera. Što se tiče jezičkog značenja El Vela, to znači ljubav, pomoć, bliskost. Dok El Bera u jeziku označava udaljenost, prekidanje svake veze, negiranje i odricanje. Osnova značenja El Vela je znači ljubav, iz koje proizilazi bliskost, dok je osnova značenja El Bera prezir, iz koje proizilazi udaljenost. Što se tiče terminološke definicije, El Vela označava ljubav prema muslimanima iz koje proizilazi saglasnost i potpomaganje, dok El Bera označava prezir prema nevjerstvu i nevjernicima iz kojeg proizilazi udaljenost i odricanje. Vidimo da je terminološko značenje El Vela Velbera vezano za vjeru za razliku od jezičkog značenja koje obuhvata uopšteni pojam ljubavi i prezira. Dakle, volimo muslimane zato što su muslimani, zato što su na ispravnoj vjeri, znači, i da bi ta ljubav bila ispravna i potpuna, mora se to primijeniti u praksi, kroz uzajamno potpomaganje, savjetovanje, druženje i slično tome. Znači, mora se osjetiti bliskost i prijateljstvo između muslimana. Zašto se mora osjetiti ta bliskost i ljubav između muslimana? Zato što El Vela proizilazi iz ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i iz ljubavi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Vjera čovjeka nije ispravna ukoliko ne voli Allaha subhanahu wa ta'ala. A neće mu biti potpuna ukoliko ne voli ono što voli Allah subhanahu wa ta'ala. Isto je tako i sa El Bera. Šejhul Islam Ibn Tejmije rahmehullah kaže, citiram, ljubav i prijateljstvo prema Allahu označava saglasnost sa onim što je naredio, u smislu da se voli ono što i on voli, subhanahu wa ta'ala, da se prezire ono što on prezire, da se srdi zbog onoga što njega, subhanahu wa ta'ala, srdi, te da se ljubav i prezir iskazuje prema onome čemu on ljubav i prezir iskazuje. Završen citat. Allah voli vjernike, a prezire nevjernike i obaveza je usaglasiti se sa njime po tom pitanju. Dakle, El Vela je ljubav prema vjernicima, ukazivanje pomoći njima, savjetovanje i podrška, te samilost prema njima kao i ispunjavanje svih drugih obaveza koje se imaju prema njima. Dok je El Bera prezir prema Allahovim neprijateljima, bilo da se radi o licemjerima ili nevjernicima, zatim odricanje
i udaljavanje od njih. Ovo je značenje elvela velbera i obaveza je svakom muslimanu da elvela velbera primijeni u svom životu. Šejhul Islam ibn Tejmije rahmehullah kaže: obaveza je svakom muslimanu da ljubav i prezir, prijateljstvo i odricanje koje osjeća budu u skladu sa naredbom Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. On, musliman znači, mora da voli ono što Allah i poslanik vole, te da prezire sve ono što Allah i poslanik preziru, odnosno da svoje prijateljstvo i odricanje ispoljavaju prema svemu onome prema čemu se Allah i poslanik prijateljski odnose i odriču. Suština ljubavi i prezira u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Suština, odnosno osnova ljubavi i prezira, vraća se na srčana djela koja su povezana sa vjerom. Jer i ljubav i prezir nalaze se u srcu, s tim što praktična djela moraju da potvrde ono što je u srcu. Dakle, za potvrdu prijateljstva prema muslimanima nije dovoljna samo ljubav koja je u srcu, nego da ona podrazumijeva uzajamno pomaganje, uvažavanje i poštivanje ne samo u unutrašnjim osjećanjima, nego i u praktičnom dokazivanju. Isti je slučaj i sa odricanjem, jer za njega nije dovoljan samo prezir koji je u srcu, u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, nego i praktično pokazivanje prezire prema svim Allahovim neprijateljima i u svakom pogledu odbacivanje bilo kakve veze sa njima. Dakle, suština, odnosno stvarnost ljubavi i prezira vezana je za srce, ali se tragovi tih osjećaja moraju ispoljiti u praksi. Ukoliko se forma, odnosno praksa, i suština, ono što je u srcu znači, ne slažu, onda propis osobe po pitanju imana i kufra zavisi od onoga što je u srcu, a ne od onoga što je u praksi. To je u osnovi tako. Jer nekada se može desiti da musliman ispolji prijateljstvo prema nevjerniku ili izostavi prijateljstvo i ljubav prema muslimanu, prema vjerniku, ali mu je srce smireno i vjerom ispunjeno. Najbolji primjer tome je Ammar ibn Jasir, kojeg su mušrici natjerali da prizna i prihvati njihove bogove, a da porekne i Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ali je njegovo srce bilo čvrsto u ispravnoj vjeri. Vidimo da se formalna djela kod Ammara ibn Jasira, a to je govor jezika, razlikuje od unutrašnjih dijela, odnosno dijela srca, koje je ostalo čvrsto i smireno u ispravnoj vjeri. Pa kada je došao kod poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, poslanik mu je potvrdio islam i iman na osnovu onoga što je u srcu, a nije ga osudio na osnovu formalnih dijela. Čak mu je rekao: ako te opet budu uhvatili i mučili, opet uradi to isto. Drugi primjer je slučaj munafika koji srcem preziru muslimane, a u praksi su sa muslimanima i sa njima prijateljuju. Ako bi sudili samo na osnovu spoljašnjih dijela, rekli bismo da su munafici u potpunosti primijenili elvela i da su muslimani, a što nije tako jer znamo da su munafici nevjernici. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala
da nas uputi i da nas učvrsti na pravi put i da naša srca očisti od svake zlobe prema muslimanima i da nam da iskrenu i potpunu ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i prema svim iskrenim vjernicima. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.